Kao deo zajednica u skladu sa postojećim resursima i uslovima koje diktira epidemiološka situacija, 3200 dece i 390 zaposlenih u 13 vrtića na teritoriji grada i 39 grupa na seoskom području i ove godine 15. aprila obeležit će svoj rođendan, dan predškolske ustanove Nata Veljković. Cela nedelja će u svim vrtićima biti u duhu slavlja dece, vaspitača, roditelja i ostalih zaposlenih, ali malo na drugačiji način. Kroz razvijanje realnog programa Godine uzleta, koji je zvanično od 1. septembra 2020. godine zvanični program rada ustanove. Dešavanja iz svih vrtića u vidu multimedijalnog prezentovanja biće postavljena na sajtu ustanove i YouTube kanalu, obzirom da nam je kao i svima, uskraćena mogućnost proslave na uobičajen način. Kroz poruke deci i prikaz rada u vrtiću šaljemo priču svima o promociji učenja deteta predškolskog uzrasta kroz samostalnu igru, činjenje, učešće u zajedničkim aktivnostima sa vršnjacima i odraslima, životno-praktične situacije i situacije planiranog učenja, razvijanju klime poverenja, partnerskih odnosa na relaciji porodica predškolska ustanova, kao i zajedničkog viđenja dobrobiti deteta koje podrazumeva podržavanje razvoja samopouzdanja, samostalnosti, uključenosti, učešća, napredovanja u učenju i u razvoju. Spoznaju i razvijanju svesti lokalne zajednice, a i šire društvene zajednice o značaju vaspitno-obrazovnog rada u oblasti predškolstva koje predstavlja temelj pred univerzitetskog nivoa obrazovanja, afirmaciju naravno kompetencija vaspitača i stručnih saradnika u zajednici. Cilj predškolske ustanove Nata Veljković je da bude aktivni učesnik u obeležavanju rođendana kroz građenje zajedništva i povezivanje, kroz stvaranje prilika za zajedničko učenje sa porodicom i lokalnom zajednicom, jer samo tako, kako kaže direktorka Živković, možemo biti na dobrobit sadašnjim, a i budućim generacijama.